Ako već duže vrijeme provodite u kripto svijetu, vjerojatno ste čuli za sve nove projekte koji se svakodnevno pojavljuju na tržištu. Svaki od njih radi na svojem blockchainu, te svaki novi projekt nudi nešto više i nešto bolje. U svojim videima pokušat ću objasniti i pojednostavniti što je više moguće što točno nude novi projekti i koji od njih imaju veliki potencijal. U ovome videu konkretno volio bih reći nešto više o Polkadotu, odnosno na kojem principu on djeluje, koje važne probleme rješava i zašto je Polkadot trenutno jedan od najboljih projekata na tržištu. Za početak da objasnimo što je to Polkadot. Polkadot, kao što mu samo ime govori, radi na principu točkica, točnije na povezivanju točkica. Zamislite da imamo uzorak tkanine s razbacanim točkama. Svaka točka predstavlja jedan blockchain, odnosno jedan projekt na blockchainu. Razlog zašto je Polkadot važan je u tome što on omogućava povezivanje svih ovih točaka, odnosno Polkadot omogućava da se svi projekti unutar njihovog sustava mogu međusobno povezati. Koji problem to zapravo rješava? To rješava problem kojeg oni nazivaju interoperabilnost, a to je zapravo nešto poput problema koji se dešava u ranoj fazi primjene osobnih računala, dok još nismo imali internet. Imati osobno računalo doma bilo je super, ali ljudi se nikako nisu mogli povezati sa svojim prijateljima i poznanicima i taj problem povezivanja riješio je internet. Ista stvar se upravo dešava u kripto svijetu. Bitcoin, Ethereum, Cardano i svi drugi blockchaini su super sami za sebe, ali oni bi trebali biti u mogućnosti lako komunicirati jedni s drugima. U tom slučaju Polkadot nudi rješenje. Polkadot nudi takozvanu funkciju nulte razine ili Layer 0 function, odnosno jednostavan način da ih sve poveže zajedno. Funkcija nulte razine namijenjena je da olakša izgradnju i samo korištenje blockchaina. Sad se postavlja pitanje na koji način zapravo Polkadot povezuje blockchaine, kako blockchaini održavaju svoju povezanost i što to zapravo znači za njih, koja je prednost tog povezivanja. Odgovoriti ćemo na sva ova pitanja jedno po jedno. Polkadot je Proof of Stake mreža koja se sastoji od dvije komponente, centar ili relejni lanac i paralanci koji su spojeni na njega. Kad kažemo da je Proof of Stake mreža, generalno mislimo na to da je to jedan jak sustav u kojem ako neko želi sudjelovati mora uložiti financijska sredstva da bi bio dio blockchaina. To daje jednu dodatnu sigurnost i integritet Polkadotu kao sustavu u kojem neće biti lažnih transakcija i lažnih stvaranja blokova. Ljudi koji su vlasnici različitih projekata da bi se povezali na Polkadot mrežu, kao dokaz udjela u blockchainu moraju uložiti najmanje 10.000 Dotcoina, a Dotcoin je zapravo token koji se koristi na Polkadot mreži, slično kao i Ether na Ethereum mreži. Kao što smo već rekli, Polkadot se sastoji od dvije komponente, relejnog lanca i paralanaca. Relejni lanac je osnova mreže, odnosno čvorište ili centar. Svaki projekt, odnosno svaki blockchain koji je potvrdio svoj ulazak u Polkadot mrežu, ulažeći Dotcoine, postaje dio Polkadot sustava. Blockchaini i decentralizirane aplikacije na Polkadot mreži održavaju svoje osnovne funkcije i svoja pravila pomoću paralanaca. Paralanci na lak način uzimaju podatke drugih blockchaina, skupljaju ih u centru u relejnom lancu i tamo ih sinkroniziraju. Kao što je Gavin Wood, osnivač Polkadota, objasnio, recimo da imamo ured u kojem radi više osoba. Svaka osoba obavlja svoj individualni posao, ali nakon nekog vremena sve osobe sjednu skupa, imaju sastanak u kojem koordiniraju i sinkroniziraju svoj posao. Na istom principu se i parachainovi spajaju sa relejnim lancem toliko često koliko je potrebno da je sve osigurano i da je sve na mjestu. I to je ono što Polkadot čini specifičnim. Umjesto da jedan blockchain brine o sigurnosti svoje mreže, o sigurnosti financiranja i 1000 drugih sitnica, Polkadot vrlo jednostavno i brzo stvori parachainove koji sve to naprave za njega. Da bi bili još sigurniji da će Polkadot kao takav funkcionirati, napravljena je test mreža Kusama. Dakle, prije nego je Polkadot lansiran na tržište, sva zamisao i sve značajke su se testirale na mreži Kusami.
Kusama je isto tako proof of stake mreža, pa je također postojala ulazna barijera za test, ali puno manja nego trenutno na Polkadotu. Iz tog razloga Kusamu mnogi nazivaju pretečom Polkadota jer je puno pomogla u razvoju i implementaciji Polkadota. Trenutna vrijednost Dota Polkadotovog coina se kreće u rangu između 15 i 25 dolara. S obzirom na to da je Polkadot lansiran na tržište 26. svibnja 2020. godine, znači na tržištu je otprilike 2 godine, možemo reći da je u vrlo ranoj fazi i da ga čeka svjetla budućnost. Polkadot drži 11. poziciju na CoinMarketCapu već duže vrijeme, što je vrlo značajno za tako novi projekt. Trenutno najveća i najbolja platforma za ulaganje u Polkadot i ostale kriptovalute je Binance. Na Binance-u možete vrlo jednostavno i s nekoliko klikova kupiti i stekati Polkadot na 30, 60, 90 ili 120 dana i pritom ostvarivati od 12 do 20% pasivnog profita godišnje. Trenutni minimum za stekanje je samo 0,001 Dota, što je otprilike 2 centa. Kad stekate Dot na Binance-u, ne možete koristiti iste Dot coine za druge funkcije dok ne istekne vremenski interval stekanja koji ste sami izabrali na početku stekanja. Isto tako na Binance-u vrlo jednostavno možete i napraviti vašu štednju Dota. Na štednji je godišnji profit 0,5%, ali je fleksibilnija jer možete svoje Dote povući i štednje, prodati ih ili koristiti kako god hoćete u bilo kojem trenutku. Ako još uvijek nemate Binance, možete ga preuzeti i napraviti svoj profil preko linka koji se nalazi ispod u opisu videa. Na kraju ovog videa zaključio bih da je sad odlična prilika za investiciju u Polkadot, inovativni projekt koji rješava pitanje interoperabilnosti i skalabilnosti. Za mene je Polkadot zapravo jedna svježa ideja u svijetu kriptovaluta koja bi mogla stvoriti jedan masivni, međusobno povezani kripto sustav koji će pomoći u razvoju velikih budućih ideja na kripto tržištu. Nadam se da sam vam bar malo uspio približiti ovaj zanimljivi projekt i ako imate bilo koji komentar u vezi njega, ako i vi investirate u Polkadot, molim vas da to napišite u komentarima ispod. To bi bilo sve za ovaj video, hvala vam što ste gledali i sretno u daljnjim investicijama.